Ovo je svima potreba. Ana Ćurčić je u svom učešću u realitiju Zadruga 6 uspela da se pozicionira kao glasnogovornica mnogobrojnih žena koje su doživjele sličnu sudbinu kao ona. Njoj nije bilo najlakše da se psihički oslobodi i duhova prošlosti, te sad očigledno smatra da će njeno iskustvo da pomogne mnogobrojnim ženama koje su se našle u sličnoj situaciji kao ona. Stoga Ana Ćurčić najavila da će otvoriti svoj YouTube kanal. Na ovaj način ona će moći iskreno da progovori o sopstvenim iskustvima zlostavljanju koje je preživjela, kako tvrdi, od strane svog nemečanog supruga Zvezdana Slavnića. Također moći će i da se ogradi i demontuje mnogobrojne laži koje su kružile vezano za nju, a također će moći da pokaže na koji način neko ko je preživio nasilje može ponovo da pokrene i obnovi sopstveni život. Ana na svom Instagramu objavila video na kome je poželjala dobrodošljicu. Dobrodošli na moj zvanični kanal, stoji u objavi. Kako će izgledati prvi YouTube snimak Ane Ćurčić, ostanem da vidimo.